Povodom dana otvorenih vrata u Trebinjskoj knjižari Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva predstavljen je univerzitetski udžbenik Regionalna geografija BiH, autora Gorana Butabdžije. Prema riječima autora, udžbenik je pokušao da odgovori na važna pitanja dvomilenijumskog istorijskog razvoja ove teritorije, tokom kojeg su stalna pitanja promjene granica, oblika i karaktera regija i države. Prvi dio se tiče prirodno-geografskih karakteristika Bosne i Hercegovine. U drugom dijelu, koji je najobimniji, tretiram istorijsko-geografski razvoj Bosne i Hercegovine kroz dva milenijuma, dok se u trećem bavim regionalizacijom. Pitanjem regionalizacije, kako je to išlo kroz istoriju, tipovima regija, a ostala tri područja se odnose na Republiku Srpsku, Brčko distrikt i Federaciju Bosne i Hercegovine. Zadovoljstvo je što smo nastavili tu saradnju, što je i profesor Mutavđa ušao u tu neku našu porodicu autora ovdje koji su vezani za sva dešavanja u Republici Srpskoj, a ovo je ujedno bila i dobra prilika da to sve predstavimo u publici u Hercegovini ovdje u Trebinju, ali isto tako da se družimo i sa ostalim našim autorima, da ne zaboravimo dobar dio autora naših udžbenika, ali i recenzenata upravo iz ove regije, tako da je ovo dobra prilika da porazgovaramo i razmijenimo neka značajna iskustva kako bi naprijedili naš budući rad.